glavni državni tužitelj Milorad Barašin, ministar odbrane BiH Selmo Cikotić i brojni zvaničnici iz državnih institucija direktno su učestvovali u nezakonitoj trgovini oružjem i u deblokiranju 2,7 miliona dolara švercarskog novca sa računa BBI banke. U pet navrata smo argumentirano dokazivali veze švercera oružjem sa crne liste Slobodana Tešića i njegovog bliskog saradnika u BiH Dragana Kapetine sa Barašinom Cikotićem i ostalim korumpiranim, visokopozicioniranim državnim zvaničnicima. Nakon što smo sve to dokumentirali, našeg je novinara Avdu Avdića u bijesu zbog objavljenih priloga u 60 minuta prošle nedjelje umalo nakautirao tužitelj Barašin. E sad, ako laže Barašin, ne lažu snimci odgovornih građana. Građana koji štite ustavno-pravni poredak države. U narednim minutama ekskluzivno objavljujemo videozapise Barašinovih kafanskih susreta sa švercerom sa crne UN liste Slobodanom Tešićem i Draganom Kapetinom, kao i susrete ministra Cikotića sa Tešićevim povjerenikom za BiH. Tokom ovih sastanaka dogovarana je bankarska deblokada Tešićevih 2,7 miliona dolara, kao i nastavak šverca oružja iz BiH u zemlje pod UN-ovim embargom. UN pažnje. Prije tačno 20 dana glavni državni tužitelj je tvrdio da nikad u životu nije sreo Slobodana Tešića, srbijanskog trgovca oružjem koji se nalazi na crnoj listi Ujedinjenih nacija. Da ste bili s Tešićem? Gdje? Ko je dao? U Sarajevu, u Banja Luci i gdje u Beogradu. U Beogradu? Da. Ja čovjeka i ne znam, ja čovjeka znam iz novina. A slika govori više od 1000 riječi. Ovo je Milorad Barašin, glavni tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine. A ovo je Slobodan Tešić, čovjek sa crne liste Ujedinjenih nacija, kojim je zabranjeno kretanje zbog ilegalne trgovine oružjem sa bivšim liberijskim predsjednikom i ratnim zločincem Charlesom Taylorom. Dragan Kapetina zove se ovaj čovjek. Direktor je Tešićeve firme Bosnia Spec Export, kojoj je u novembru prošle godine bio blokiran račun zbog sumnje u pranje novca i finansiranje terorizma. Dakle, Barašin, Tešić i Kapetina na jednom mjestu. Srdačni pozdrav na rastanku, dokaz je da ovo nije prvi niti posljednji njihov susret, kojih, kako reče tužilac Barašin, nikad nije bilo. No nije ovo jedina laž koju je izgovorio tužilac Barašin. Prije 20 dana dao nam je obećanje. Ne, doneste fotografije. S Tešićem i Kapetinom. I Kapetinom doneste fotografije. I obećao sam se podnijeti ostavku. Hoću. Umjesto obećane ostavke dobili smo iznenadnu šaku. Gospodine Barašin, si podnijeti ostavku. Dođite podnijeti ostavku. Međuvremenu je Barašin pronašao i opravdanje. Jutros je u listu svog komšije Željka Kopanje izjavio da u svojoj metodologiji rada ima slobodu kontakata i sa kriminalcima. Prije 20 dana pak tvrdio je da su kriminalci slučajno dolazili za njegov stol, te da nikad s njima nije bio nasam. Kao recimo prilikom susreta sa Tešićevim zastupnikom Draganom Kapetinom. Kapetinom jesam sjedio, jesam to nespao. A znate šta još? Kako ste sjedli s njim? Nisam sam sjedio s njim. A bio vozač? Nije bio vozač. Bio ovako, bio čovjek iz granične policije. Da je Barašin opet govorio neistine, dokazuje i ovaj snimak. Milorad Barašin i Dragan Kapetina. Sami i srdačni. Stoga ponavljamo Barašinovo obećanje. Ne, doneste fotografije. S Tešićem i Kapetinom. I Kapetinom doneste fotografije. I obećava sam se prvim dostavkom. Hoće. Jutros, u režimskim novinama, Barašin daje drugo obećanje. Neće podnijeti ostavku, zato što ga neko prati, zato što mu neko prijeti i zato što mu ugrožavaju sigurnost. On ne ugrožava sigurnost. Dođite, podnijte ostavku.
Za razliku od Barašina, ministar odbrane Selmo Cikotić barem je bio iskren. Pa vidio smo se par puta u protekle godine, protekle dvije godine. Da li je Dragan Kapetina, da li vam je poznato da je Dragan Kapetina u stvari vlasnik firme koja je ćerka firme Slobodana Tešića? Jes. Da je Selmo Cikotić govorio istinu, dokazuju i ove fotografije. Ministar odbrane u društvu Dragana Kapetine, zastupnika Slobodana Tešića, čovjeka sa crne liste Ujedinjenih nacija, koji je oružje oružanih snaga Bosne i Hercegovine izvozio u Afganistan, Irak, Libiju, Azerbejdžan i Jemen. Izvozio je ilegalno. Eto ga, ako laže Barašin, nalažu dokazi. Ovim putem javno pozivamo hrabrog i beskompromisnog tužitelja da održi svoje obećanje i podnese ostavku koju nam je najavio ukoliko objavimo dokaz o njegovom susretu sa Slobodanom Tešićem. Od nas toliko. Sad je do Barašina, ali i do Visokog i sudskog i tužiteljskog vijeća te OHR-a. Jer ako je u redu da glavni tužitelj laže o svojim privatno-poslovnim susretima sa osobama sa crne liste i da svoju tužiteljsku funkciju zloupotrebljava kako bi sa bjelosvjetskim švercerima sadio tikve, onda ništa.